imate poseban dar. Šta se zapravo desilo s vama i vašim tijelom i čem se radi? Sam osjetio to na spavanju da se desilo. Kao da je struja kroz moje tijelo. Tada se to i desilo, prije 2 godine. Otkrio sam. Vi ste spavali i šta se tačno desilo? Probudili se? Pa, probudio sam se, sanjao sam neki strašan san. Struja kao udar, neki jaki udar, da se desilo. Desilo se. O kako smo se staje? Jeste li imali neko ukazanje ili nešto? Šta se desilo tačno? O kako? Kao strujno kolo da kroz amet. Kao da sam na struji. Kao da na struji stojim. Tako to kružilo kroz moje tijelo. Poduzeli? Jeste išli doktoru ili nešto? I šta se... Odmah sutra dan javio se dole svom doktoru Tarči. Njemu sam tako isto ispričao. Ponio sam ovog stakla, plastike. Kod doktora desilo se nešto sa mnom. On ma nalaze sve, povadio nalaze. Zdrav potpuno. Bioenergija. Ljekaru otkrili bioenergiju. Nešto. Vi dakle imate sposobnost da za svoje tijelo zalijepite staklo, plastiku, metal, sve predmete. Keramiku. Sve što ja stavim na meni stoji. I drvo čak. I drvo. Sve stoji na mom tijelu. Sve što... A to neka ljekovita svojstva, ali vi možete da pomognete nekom s tom bioenergijom ili kako? Obavezno, krenuo sam, radim uspješno, do sad ide dobro. Kažete da liječite? Jeste, krenuo sam. A šta liječite, kako? Na koji... Leđa, na primjer, kičma, ruke, zglobovi, cirkulacija, glava. Uspješno sve do sad. Ako vi rukama svojim drugo tijelo dotičete, odnosno gdje boli, jel ili? Ako vi rukama... Krijem bol, tut je osjeti, svako osjeti da, kao da struja kroz njegovo tijelo. Može da poboljša zdravstvo? Može da uspješno, do sad. Bio sam u Sanskom mostu, sad trebam za Bihać da ide. I ovdje narod zove, Konjic, Mostar, Goražde tamo, Breza. Kako ste vi doživjeli, kako ste otkrili da može da se zalijepi, jeste slučajni ili ste... Kako ste... Sjetio sam, privlači me. Jednostavno, i auto, kad sam bliže auta, auto privlači me. Vuče me. Dakle, metal. Jeste. I u kući, pretpostavljam, kad ste bliže nekim mašinama ili sve, nečem? Sve, televiziji, mašini, električnu. Ide, ruka, tegli. To je to. 100% bioenergija. Danas možete apsolutno bilo šta zakačite za svoje tijelo, ono će stajati. Sve na mom tijelu stoji. Pa jeste li radili možda neku detaljnu analizu kako je, do čega je došlo to ili to možda dar neki? Ovo je Boži dar od Allaha Dželešanu. Kako su komšije reagovali? Pa bilo je komentara svakakvi. Probali su i oni, ali ne ide. Svi su probali, i žene čak probali. Misli da varate? Jeste, tačno. Ali ne može. Samo i Ibrahim može.